Narodna biblioteka Veljko Dugošić u Kulupcu i ove godine uspešno je organizovala opštinsko takmičenje recitatora pod nazivom Pesniče naroda mog za učenike osnovnih škola sa područja opštine Golubac. Ove godine u takmičarskom delu učestvovalo je 17 dece iz osnovnih škola Golubca, Braničeva i Klenja. Učenici su se dobro pripremili i na najbolji način predstavili školu iz koje dolaze. Kao i svake godine, i ove 2019. Narodna biblioteka Veljko Dugošević iz Golubca organizovala je opštinsko takmičenje recitatora. Ove godine učestvovala su, kao i prethodnih godina, deca iz osnovne škole Branko Radičević iz Golubca, zatim deca iz osnovne škole Veljko Dugošević iz Braničeva i osnovne škole Milutin Milanković iz Rabrova, odnosno odeljenje iz Klenja. Učestvovala su deca iz mlađeg i srednjeg uzrasta, dakle dve kategorije. Mogu da kažem da su deca bila izvanredna. Drago nam je što su došla i posebno na današnji dan, obzirom da je danas 1. april, dan šale, a gde je šala, tu je i smeh. Deca su to na najbolji i najlepši način prezentovala. Ove godine je na opštinskom takmičenju učestvovalo 17 dece, 10 iz kategorije srednjeg uzrasta, a 7 je bilo iz kategorije mlađeg i njih ćemo voditi, odnosno one koji su se plasirali, vodit ćemo dalje na međuopštinsko takmičenje u Žagubici. Ova kulturna ustanova besplatnim učlanjenjem preškolaca i prvaka doprinosi da ovi mališani zavole knjigu, što je i dalo rezultate. Prvati su uvek dobrodošli kao i sva ostala deca u našu biblioteku i moram da kažem da mi je izuzetno drago da se ta tendencija iz godine u godinu povećava, obzirom da se broj dece, broj korisnika u našoj biblioteci povećava. Pored prvaka učlanjujemo besplatno i predškolce, jer su i oni raspoloženi, možda ne da čitaju, obzirom da je čitanje njima tek u prvom razredu, ali da gledaju slikovnice, bajke i naravno roditelji koji žele da čitaju i da zajedno se smeju i da zajedno učestvuju u radu biblioteke, dakle da svoji deci čitaju određene knjige iz naše biblioteke. Iz godinu u godinu sve je više kvalitetnih takmičara, tako da nam je bilo prilično teško da odlučimo koji je najuspešniji učesnik. Nijanse su odlučivali ovog puta, ali nam je drago da su učesnici pokazali veliko interesovanje i ovog puta. Ovo takmičenje je već tradicionalno u Golubcu jako dobro organizovano pre svega, a i vidi se da se svake godine za neki mali stepen kvalitet takmičara poboljšava. Tako da je žiri ove godine imao zaista težak zadatak da od svih ovih ukupno takmičara da izabere po 3 najbolja u 2 kategorije. I mislim da smo uspeli da nekako složimo naše stavove i da kažem da je žiri u nekim slučajima procenjivo sa plusem, minusem, da su stvari odlučivale na kraju krajeva nijanse. Ono što je iznenađujuće i što je jako kvalitetno, da je kultura govora na visokom nivou, da sva deca govore jako dobro, da nema velikih problema ni sa dikcijom, ni sa akcentom, a sve drugo i te finese se daju popraviti i mogu biti bolje, sigurno, ili još bolje. Najuspešniji recitatori iz kategorije mlađeg i srednjeg uzrasta predstavljat će opštinu Golubac na regionalnom takmičenju koje će biti održano u toku ovog meseca u Žagubici. Njima i njihovim nastavnicama i učiteljicama je po knjigu kao nagradu u ime Narodne biblioteke Veljko Dugošić iz ovog grada na Dunavu uručio predsjednik tročlanog žirija Nenad Mihajlović Goja, poželjujući im dobar uspjeh u daljem takmičenju.